Dobar dan, danas ćemo govoriti o površini trokuta. Prije nego što dođemo do trokuta, idemo se samo prisjetiti što je u stvari površina. Površina bilo kojeg lika je veličina njegove unutrašnjosti. Najjednostavniji likovi kojima možemo izračunati površinu su prije svega kvadratić sa stranicom duljine a, dakle površina kvadrata je a puta a, odnosno a na kvadrat. Površina pravokutnika je umnožak također njegovih stranica a puta b, dakle množimo duljinu sa širinom pravokutnika, to je a puta b. Kada je riječ o paralelogramu, onda već znate da je formulica za površinu a puta ba, ali zašto je to u stvari tako? Zašto je baš površina paralelograma a puta ba? Da vidimo, zamislimo da ovaj mali ovdje pravokutni trokutić izrežemo i preselimo na drugu stranu paralelograma. Kakav smo lik ovdje dobili? Pravokutnik sa stranicama a i ba. I sad je jasno zašto je površina paralelograma a puta ba. Naravno, ako je a puta ba, da onda može biti i b puta vb. Ne mora nužno uvijek biti osnovica a. Nekako nam je to najčešće, ali ne smijemo zaboraviti da se površina paralelograma može izračunati preko druge stranice. Posve slično, ovaj trokutić se može gore premjestiti i naravno da je to b puta vb. Trapez. Površina trapeza je a plus c kroz 2 puta v. Zašto? Da vidimo, da se prisjetimo. Zamislite da ovaj sad svoj trapez koji imamo zrcalimo dole ispod i onda ga translatiramo u desno, odnosno dobili bi ovako nešto. Dakle, to je taj isti trapez, samo zrcaljen i pomaknut ovdje u desno. Kakav sada lik imamo na slici? Imamo paralelogram, osnovica mu je a plus c, visina mu je v. Dakle, površina cijelog ovog paralelograma je a plus c puta v. No, međutim, naš trapez je samo pola tog paralelograma, pa je zato sada jasno zašto je formula za površinu trapeza a plus c kroz 2 puta v. Naravno, mogli smo to i drugačije nekako objasniti, ali ovo je dosta zgodno, gdje se baš lijepo vidi da je trapez u stvari površina trapeza pola ovog velikog paralelograma. Četverokut sa okomitim dijagonalama. Dakle, bilo koji četverokut koji ima okomite dijagonale, njegova formulica za površinu je umnožak dijagonala kroz 2. Zašto? Pa nadopunimo slikicu na ovaj način. Dakle, dobili smo veliki pravokutnik, čije su stranice. Jedna stranica je dugačka e, druga stranica je dugačka f. Dakle, stranice ovog velikog pravokutnika su u stvari dijagonale četverokuta koji smo imali na početku. Površina cijelog pravokutnika je naravno umnožak stranica, odnosno e puta f, a naš četverokut zauzima pola površine ovog velikog pravokutnika, jer ovdje vidimo da je ovaj pravokutni trokutić primjerice pola ovog pravokutnika i tako za sva četiri, pa je jasno da je površina četverokuta sa okomitim dijagonalama umnožak dijagonala kroz 2. Tu se odmah prisjetimo i romba, koji je četverokut sa okomitim dijagonalama, čiju površinu baš ovako možemo izračunati. Jasno i zašto, on je samo specijalan slučaj četverokuta sa okomitim dijagonalama koji ima sve četiri stranice jednako duge. Idemo sada vidjeti zašto je površina trokuta c puta vc kroz 2, odnosno osnovica puta pripadna visina kroz 2. Formula nama je itekako poznata, ali sad ćemo s jednim zgodnim crtežom se uvjeriti zašto je to u stvari tako. Nacrtajmo još jedan ovakav isti sukladan trokut ABC, ali takav da ovaj kut koji je bio uz B sada bude ovdje. Tada vidimo da će ovaj C biti paralelan i nalazit će se gore. I tu smo dobili četverokut koji je u stvari paralelogram. Ove dvije stranice su paralelne i jednako duge. Formula za površinu paralelograma vidjeli smo je osnovica puta visina, znači c puta vc, ali mi imamo, naš trokut je pola ovog paralelograma, pa je to zato c puta vc kroz 2. Evo jedan zgodan način gdje se vidi zašto je u stvari površina trokuta osnovica puta pripadna visina kroz 2. Ako je riječ o pravokutnom trokutu,
onda samo ne zaboravimo da njegovu površinu osim kao osnovica C puta visina VC možemo računati i kao umnožak kateta kroz 2 jer je to pola pravokutnika. Dobro, to su bile naše stare formule, dobro poznate stvari, a sada idemo izvesti neke nove formule za površinu trokuta. Dakle, znamo da je središte trokuta upisane kružnice, sjetište simetrala kutova, o tome smo govorili, ovako nekako izgleda ta slikica i mi ćemo sada iskoristiti tu činjenicu i pokušati doći do nove formule za površinu trokuta koja će ovisiti o polumjeru kružnice upisane tom trokutu. Dobro, idemo ovako. Dakle, površina ovog velikog trokuta se u stvari može dobiti zbrajanjem površine triju manjih trokuta. To su trokuti ABU, BCU i CAU. Dakle, ukoliko zbrojim te tri površine, dobivam površinu velikog trokuta. Sad ćemo promotriti jedan po jedan taj trokut da vidimo trokut ABU. Njegova osnovica je C, a njegova pripadna visina na tu osnovicu je ovaj polumjer trokutu upisane kružnice, znači R. To znači da površinu ovog trokuta ABU mogu izračunati kao C puta R kroz 2. Idemo na idući trokut, trokut BCU. Osnovica je A, visina je R. Njegova površina je AR kroz 2 i tako i ovaj treći trokut, njegova površina je BR kroz 2. Pa kad to ovdje lijepo uvrstimo, sada vidim da u ovom izrazu ova dvojkica dole i ovaj R gore su zajednički faktor. Izlučit ćemo taj polumjer trokut upisane kružnice i u zagradi će nam ostati A plus B plus C kroz 2. Znamo da je A plus B plus C opseg trokuta, pa ovakav izraz A plus B plus C kroz 2 zovemo poluopseg, označavat ćemo ga sa malim slovom S. I tako dolazimo do nove formule za površinu trokuta koja kaže da je to umnožak polumjera trokut upisane kružnice i poluopsega tog trokuta. Vrlo jednostavna formula, lako pamtljiva. Sada ćemo izvesti formulu za površinu trokuta koja će ovisiti o polumjeru tom trokutu opisane kružnice. Znamo da je središte trokutu opisane kružnice sjetište simetrala stranice. Vraćamo se na naš trokut. Površinu trokuta želimo izraziti i to je osnovica puta pripadna visina kroz 2, dakle to je ono od čeg krećemo, dakle C puta VC kroz 2. Da bi sada bacili u priču polumjer opisane kružnice, točkicu A spojit ćemo sa središtem kružnice i produžiti taj dijametar do presjeka sa kružnicom, evo, označili smo kao D i tu promatram ovaj žuti trokut CAD. Stranica tog trokuta, stranica CD, je dijametar kružnice, iz čega zaključujemo da je taj trokut pravokutan, je li tako? Svaki kut nad dijametrom kružnice je pravi, to ste još naučili u osnovnoj školi. Ovaj žuti trokut koji smo nacrtali usporedit ćemo sa ovim ovdje malim pravokutnim trokutićem koji imamo tu s desne strane. Ta dva trokuta imaju jedan isti kut, a to je ovaj kut. Zašto je ovaj kut u vrhu B isti kao kut u vrhu D? Pa oba kuta su obodni kutevi nad tetivom CA. Sjećamo se teorema i pojma obodnog i središnjeg kuta iz osnovne škole. To sad znači da ovaj žuti trokut i ovaj mali trokut ovdje imaju dva ista kuta. Evo ih, jedan je pravi, jedan je ovaj koji smo sad pokazali da je isti. Pa ako oni imaju dva ista kuta, riječ je o sličnim trokutima po poučku KK. O sličnosti ćemo sve detaljno naučiti opet, ali ove osnovne stvari ste već i u osnovnoj školi naučili. Pa ako su oni slični, onda su i stranice proporcionalne, pa idemo napisati tu proporcionalnu stranicu. Promatram ovaj mali trokut i pišem proporcionalnost, omjer stranica VC i A i uspoređujem sa velikim trokutom. VC je kateta nasuprot ovog ovdje obodnog kuta. U velikom trokutu nasuprot obodnog kuta nalazi se B. Evo ga, zato tu pišem B. U malom trokutu A je hipotenuza nasuprot pravog kuta.
U velikom trokutu, nasuprot pravog kuta, nalazi se dijametar kružnice i ovdje imam 2r. I to je taj omjer stranica gdje mi se sada spominje polumjer trokutu opisane kružnice, visina. Izrazit ćemo visinu iz ovog omjera. Visina je znači umnožak AB kroz 2R i kada to ubacimo gore u formulicu za površinu trokuta, dakle umjesto WC napišemo da je to AB kroz 2R, dolazimo do nove formule za površinu trokuta koja kaže da je to umnožak sve tri stranice kroz 4 polumjera trokutu opisane kružnice. Evo ga, u izvodu ove formulice koristili smo znači sličnost trokuta koju ste učili u osnovnoj školi i koju ćemo detaljno ponovno obraditi nakon što završimo sa ovom lekcijom. I dolazimo konačno do Heronove formule za površinu trokuta. To je jedna jako važna formula. Sam izvod formule je malo duži, ali ćemo svejedno ga napraviti da vidimo zašto ta formulica vrijedi. To je formulica za površinu trokuta izražena preko duljine sve tri stranice, preko A, B i C. Pa krenimo. Opet krećemo od najosnovnije formulice koje znamo i koju ćemo koristiti, da je umnožak trokuta osnovica puta pripadna visina kroz 2. E sad, ta visina nam je podijelila ovu osnovicu na dva dijela, označit ćemo ovaj ovdje dio sa x, pa je onda ovaj drugi c minus x. I tu imamo dva pravokutna trokuta. I ta dva pravokutna trokuta ćemo izraziti visinu. Dakle, u ovom desnom trokutu visina je kateta, pa je wc na kvadrat jednako a kvadrat minus x na kvadrat. Slično u ovom lijevom, wc na kvadrat je wc je kateta, pa je wc na kvadrat hipotenuza, odnosno b na kvadrat minus druga kateta na kvadrat ili ti c minus x na kvadrat. Dakle, ove dvije jednakosti, ako pogledamo, tu smo visinu wc izrazili preko dva trokuta i naravno lijeve strane jednakosti su iste, izjednačit ćemo desne strane jednakosti, dakle očito ovo mora biti jedno te isto, iskvadrirat ćemo ovu zagradicu, pripaziti na minus ispred te zagrade. Evo ga, prvi na kvadrat, dvostruki, drugi na kvadrat, ali smo odmah i promijenili predznak jer ovdje imamo minus, malo ćemo ovo srediti, vidim da se ovaj minus x kvadrat sa obje strane jednakosti krati, pa sam dobila da je 2cx a na kvadrat plus c na kvadrat minus b na kvadrat, iz čega konačno možemo izraziti koliki je onda x. Evo kako x, dakle duljina ovog ovdje dijela, ovisi o duljinama stranica koje smo imali. Sada ćemo taj x koji smo dobili lijepo se vratiti ovdje i uvrstiti ga da izrazimo visinu preko stranica. Evo ga. Dakle, kvadrat visine a na kvadrat minus kvadrat ovakvog velikog razlomka. Mi nećemo sada kvadrirati ovaj razlomak, nego ćemo ovdje vidjeti da imamo kvadrat minus kvadrat, iskoristit ćemo formulicu za razliku kvadrata, koja kaže da kvadrat minus kvadrat možemo rastaviti na ovakve dvije zagrade, gdje u jednoj zagradi oduzimamo, a u drugoj zbrajamo ove izraze koje smo imali gore. Nakon toga svodimo naravno na zajednički nazivnik i jednu i drugu zagradu. Evo, sad to izgleda ovako, da vidimo što smo tu dobili. 2c minus a kvadrat plus b kvadrat minus c kvadrat. Ovaj 2c nas jako podsjeća na dvostruki prvi puta drugi. Vidimo da se tu kriju i kvadrati. Ne slažu nam se predznaci, ali ako izlučimo minus, dakle b kvadrat ćemo ostaviti, a ovoj trojici ćemo izlučiti minus, onda smo tu dobili kvadrat razlike. Dakle, ovaj tu četvoročlan izraz možemo zapisati ovako, da je to b kvadrat minus a minus c sve na kvadrat. Ovdje u drugom razlomku još jednostavnije, odmah se vidi da je a kvadrat 2c i c kvadrat kvadrat zbroja i prepisali smo minus b kvadrat. Dobro, da vidimo što sad imamo u tim razlomcima. E sada u oba brojnika opet nam se javlja razlika kvadrata. Kvadrat minus kvadrat. Rastavit ćemo te razlike kvadrata i to sad izgleda ovako. Dobili smo jako veliki razlomak. Ako to napišemo, dakle sad ćemo malo to pogledati što se u tom razlomku u stvari krije. Evo recimo ova zadnja zagrada je a plus b plus c, onda ovdje imamo a minus b plus c, a plus b minus c i tako dalje. Dakle, sad ćemo, da bi jednostavnije zapisali ovu formulicu, a plus b plus c
nazvati 2S. Zašto 2S? Pa već smo imali tu oznakicu da je S poluopseg. Dakle, sa S smo već označili A plus B plus C kroz 2, pa je ovdje reč u stvari o toj potpuno istoj oznakici. Da vidimo čemu nam je onda jednaka, na primjer, ova prva zagrada B minus A plus C. Dakle, B minus A plus C ćemo u stvari dobiti ako iz poluopsega izbacimo 2A. Jel se slažete? Što znači? Da onda taj izraz je u stvari 2 što množi S minus A. Posve slično, B plus A minus C ću dobiti ako iz 2S-a izbacim 2C. Znači to je ovo i treća zagrada je ovo. Pa ako sad u tim novim oznakicama zapišem ovaj kvadrat visine, onda on izgleda ovako. Malo skratim ove dvojkice i evo ga, kvadrat visine je jednak ovako nečem. Vrijeme je da izvadimo korijen i zaključimo da je visina 2 korijena iz ovog izraza kroz C. Izrazili smo visinu trokuta preko stranica, vraćamo se na površinu trokuta i ovdje uvrstimo. Dakle, površina trokuta je C pola puta ova visina koju smo izrazili. Vidimo C i C i 2 i 2 će se kratiti. I evo konačno Heronove formule koja kaže da je površina trokuta drugi korijen iz S puta S minus A, S minus B i S minus C, pri čemu je S poluopseg, odnosno A plus B plus C kroz 2. Evo, to je bio malo duži izvod formulice, nije bio baš jednostavan, koristili smo razlike kvadrata, zbrajanje razlomaka, malo algebarskih izraza koje smo naučili ove godine i došli do ove važne formulice za površinu trokuta, koja znači ovisi o stranicama. Ukoliko znamo duljine svih triju stranica, preko Heronove formule izračunavamo površinu trokuta. Idemo na prvi primjer. Odredite duljinu polumjera upisane i opisane kružnice trokutu, duljina stranica 13 cm, 20 cm i 21 cm. Označimo se stranice ovako, recimo, to su A, B i C. I ono čeg ćemo se dosjetiti, s obzirom da znamo sve tri stranice, mi preko Heronove formule lako možemo izračunati površinu tog trokuta, a onda preko površine dolazimo do polumjera upisane i opisane kružnice. Dobro, s obzirom da želim koristiti Heronovu formulu, prvo što izračunamo je poluopseg, A plus B plus C kroz 2. Uvrstimo stranice i evo vidimo da je poluopseg 27. Sada ćemo napisati Heronovu formulu i lijepo uvrstiti sve što znamo. Evo ga, S je 27, 27 minus 13, minus 20, minus 21 i dobivam da je površina trokuta drugi korijen iz ovakvog umnoška. Naravno, koliko imamo kalkulator možemo to sve ukucati, ali ako nam nemamo ga pri ruci, nećemo množiti ove faktore, nego ćemo ih rastavljati tako da lakše izvadimo drugi korijen. Primjerice, umjesto 27 napisat ćemo 9 puta 3, jer je 9 kvadrat. Umjesto 14, 2 puta 7, ovo smo prepisali, sad ovdje lijepo možemo izvaditi korijen, ne treba nam nikakav kalkulator za to, vidimo da korijen iz 9 je 3, ovaj 3 puta 2, 6, imamo tu i tu, pa je to 6, i 7 puta 7 korijen je 7. I dolazimo do površine trokuta koja je 126 cm kvadratnih. I sad napišemo da je formula za površinu trokuta također i polumjer upisane kružnice puta poluopseg. Iz čega je polumjer upisane, površina podijeljena sa poluopsegom, znamo i jedno i drugo i evo malog radijusa. Slično, polumjer opisane kružnice se spominje u ovoj površini trokuta, sve znam osim polumjera i odavde ga mogu izračunati i mi smo znači preko površine došli do ovih polumjera opisane i upisane kružnice. Primjer broj 2. Odredite duljinu najdulje visine trokuta čije su stranice duljina 13 cm, 20 cm i 21 cm. Ako uvedemo iste oznakice za stranice kao u prethodnom primjeru, ja tražim najdulju visinu. E sad tu trebam znati da su visine u stvari duljina visina obrnuto proporcionalna duljinama stranica. Pa ako ja tražim najdulju visinu, ona pripada najkraćoj stranici i u stvari u zadatku moram izračunati VA. Kako ću izračunati visinu? Pa opet se dosjetim da mi se VA javlja u formuli za površinu trokuta. Dakle, površina trokuta je AVA kroz 2. Znači, ako bi znala površinu trokuta, osnovicu A znam, odavde bi lako došla do visine i sad opet
Riječ je o istim brojevima, pa ponavljamo postupak. Preko Heronove formule izračunamo površinu trokuta jer znamo sve tri stranice i onda lako dolazimo do visine. Visina je dvije površine kroz A i evo odgovora na pitanje u zadatku. Dakle, visinu smo izračunali preko površine. Za domaću zadaću tri zadatka. Prvi je jednostavan, drugi imate paralelogram, pa ćete se prisjetiti kako ono površina paralelograma i kakve veze ima sa nekakvim trokutićem, a u trećem je riječ o trapezu, pa evo samo mali hint kako ćete lakše riješiti taj zadatak. Dakle, poučit ćete paralelu sa krakom B i pogledati kakav trokut ste ovdje dobili i tako dovršiti zadatak do kraja. Pozdrav od vaše profesorice i idući put nastavljamo dalje.